Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Posle tri teroristička napada u Briselu na aerodromu i na stanici metroa stižu saučešća iz evropskih zemalja koje su zabrinute zbog novih bezbednosnih pretnji. Premijer Srbije uputio je izraze najdubljeg saučešća u svoje ime i ime vlade Srbije. Evropski zvaničnici i predsjednik Rusije Vladimir Putin osudili su napade u Briselu i ponudili pomoć Belgiji. U dva bombaška napada na briselskom aerodromu i jednom na stanici metroa poginulo je najmanje 34 lica, javljaju belgijski mediji. Strahuje se da to nije konačan broj žrtava. Belgijski tužilac saopštio je da je jedan od napada izveo bombaš samoubica. Po podacima Srpskog konzulata u Briselu još uvek se ne zna da li među poginulima ima srpskih državljana. Islamska država preuzela je odgovornost za današnje napade u Briselu, objavila je agencija Amak News, koja je povezana sa Islamskom državom, a prenosi Russia Today pozivajući se na egipatske medije. U saobraćajnoj nesreći koja se dogodila jutros oko 6 časova u Rumi, ulica Vladimira Nazora, život je izgubio biciklista. Do nesreće je došlo kada je vozač putničkog automobila Fiat Uno sustigao i udario biciklistu koji se kretao u istom smeru. Uviđaj na licu mesta izvršio zamenik osnovnog javnog tužioca u Rumi u prisustvu policije. Protiv vozača biće podneta odgovarajuća krivična prijava nadležnom tužilaštvu. Predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić boraviće sutra u jednodnevnoj poseti nemačkoj pokrajini Hesen, gde će razgovarati sa pokrajinskim vlastima i prisustvovati Srpsko-nemačkom ekonomskom forumu. On će, kako je najavljeno, otvoriti ekonomski forum posvećen Srbiji u Frankfurtu, koji će se održati u organizaciji Nemačke komore za industriju i trgovinu i privredne komore Srbije. Razgovori koji predstoje sutra velika su šansa za srpske firme da se povežu sa nemačkim kompanijama i razmotre mogućnosti poslovne saradnje kroz investicije, konkretno kooperacije i uključivanje u njihov lanac dobavljača. U nedavnom razgovoru sa Nedeljkom Kovačevićem, direktorom Direkcije za izgradnju, saznali smo da bi u aprilu mesecu trebalo da počnu radovi na realizaciji jednog od bitnijih projekata rekonstrukciji puta između Stare Pazove i Starih Banovaca. Rekonstruisaće se deo puta u dužini od 2,5 km kao i 1200 metara od ulice Zmaj Jovine ka izlazu iz Stare Pazove, dok će od Starih Banovaca ka nadvožnjaku i ulazu u Staru Pazovu biti sanirano također 1200 metara. Direkcija za izgradnju narednih dana krenuće i u sanaciju svih udarnih rupa, skidanje i čišćenje bankina pored puteva, a kontinuirano se radi i na redovnom održavanju celokupnog putnog pojasa. Još jedan veoma bitan projekat za građane opštine Stara Pazova, asfaltiranje svih neasfaltiranih ulica, također bi trebalo da bude realizovan narednog meseca. Poljoprivrednicima i vlasnicima obradivih parcela između Stare i Nove Pazove, koje su prošlog proleća bile zaplavljene usled izlivanja regionalne kanalizacije, javno-komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija Stara Pazova danas je isplatilo odštetu. Na osnovu 27 pristigla zahteva, komisija je ukupnu štetu procenila na 2 miliona 33.000 dinara. Radoje Blagojević, vazduhoplovni modelar iz Nove Pazove, je ovogodišnji dobitnik Zlatnog orla u neletačkoj disciplini najvišeg priznanja koje dodeljuje Vazduhoplovni savez Srbije. Ovo visoko priznanje Blagojeviću je uručeno juče na svečanosti u Vazduhoplovnom savezu Srbije u Beogradu. Pored toga, Blagojević je proglašen i za najboljeg takmičara u vazduhoplovnom modelarstvu za prošlu godinu, a priznanja su dobili i Slavko Savić u seniorskoj i Danilo Runić u juniorskoj konkurenciji iz aerokluba Nova Pazova. Vreme će sutra biti oblačno i hladno sa kišom i pljuskovima. Očekuju se obilnije padavine, čak i preko 20 mm po metru kvadratnom. Duvaće umeren do pojačan severoistočni vetar. Minimalna temperatura 5, najviša dnevna 7 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas.